U periodu od 25. aprila do 1. maja 2024. godine pripadnici saobraćajne policije sprovešće akciju pojačane kontrole saobraćaja usmerenu na otkrivanje i sankcionisanje prekršaja prekoračenja brzine. Saobraćajna policija će svakoga dana angažovati sve raspoložive uređaje za merenje brzine kretanja, ručne radare, radare u sistemu videonadzora i uređaje za merenje brzine u vozilima bez obeležja policije, dok će na autoputevima biti merena i prosečna brzina kretanja vozila. Napominjemo da će u sklopu ove akcije koje se realizuju u saradnji sa mrežom saobraćajnih policija Evrope u sredu 1. maja u vremenu od 00 do 24 časa realizovati se akcija Speed Marathon, tokom koje će najvažnijim putnim pravcima biti merena brzina neprekidno u trajanju od 24 časa. Ministarstvo unutrašnjih poslova poziva građane da daju doprinos efikasnim sprovođenju akcije i podizanju bezbednosti saobraćaja tako što će predložiti deonice puteva na kojima će pripadnici saobraćajne policije kontrolisati brzinu. Predlozi treba da sadrže preciznu lokaciju, odnosno putni pravac i mogu se odnositi na puteve van naselja i u naselju. Predlog je potrebno slati na mail adresu Uprave saobraćajne policije usp@mup.gov.rs najkasnije do srede 24. aprila 2024. godine. U Republici Srbiji u posljednjih 5 godina prosječno je na godišnjem nivou poginulo 520 učesnika u saobraćaju, dok je više od 3200 zadobilo teške, a gotovo 16.000 lakše telesne povrede. Gotovo polovinu poginulih na našim putovima čine pešaci, biciklisti i motociklisti, kao posebno ranjive kategorije učesnika u saobraćaju.